Kratak odmor za fudbalere radnika završava se ove sedmice kada će ponovo krenuti sa pripremama za sljedeću sezonu. Biljnici su prošle sezone zauzeli 6. mjesto u Premier ligi Bosne i Hercegovine, čime su ostvarili najbolji plasman u svojoj istoriji. Osvojili su po 5. put Kup Republike Srpske, a došli su i do četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine, a u novu sezonu ulaze sa starim ambicijama. Ostati u gornjem dijelu tabele Premier lige Bosne i Hercegovine, te pokušati afirmisati mlade igrače iz sopstvenog pogona. Uprava kluba je nakon sporazumnog raskida ugovora sa Nebojšom Miloševićem 3 kola prije kraja šampionata, tada završio sa dužnosti prvog stratega, postavila Mladena Žižovića, tada njegovog prvog pomoćnika. U jednom od naših prvih intervjua nakon tog postavljenja u razgovoru sa Mladenom Žižovićem, dali smo preporuku upravi kluba da kada bude razmišljala o imenovanju novog šefa stručnog štaba, dobro razmisli o postavljenju mladog trenera iz Bijeljine na ovo mjesto. Uprava kluba nas je poslušala i nedavno imenovala Žižovića na mjesto prvog stratega radnika. Pa hvala na preporuci, izgleda da se i prihvatili. Mislim da smo u proteklom periodu zaokružili jedan ciklus od godinu dana gdje smo sve svoje osnovne ciljeve, da kažem, ispunili, ali opet da se navraćamo na prošlu sezonu. U narednih nekoliko dana počet će pripreme za sljedeću. Nastojat ćemo da zadržimo postojeći igrački kadar i eventualno da se pojačamo na određenim pozicijama i mislim da ćemo, da kažem, spremni ući u narednu sezonu gdje ćemo imati opet svoje ciljeve, a to ćemo utvrditi u narednom periodu, zavisno se od odlazaka, eventualno dolazaka nekih novih igrača. Nadam se da će, odnosno uvjeren sam da ćemo kroz jedan disciplinovan i organizovan rad doći do svih zacrtanih ciljeva i da ćemo možda ponovo pokušati da dođemo do Europe. Kada je riječ o igračima, možda još rano govoriti o kompletnom tom igračkom kadru za novu sezonu, neki su došli, neki su zvanično i otišli, možemo li samo reći koji su to, Radovića mislim da je došao, neki su već otišli iz radnika, koji su to igrači koji su otišli? Pa zvanično je samo došao Radović, međutim vode se pregovori sa još nekoliko igrača, ne bih o njihovim imenima. Što se tiče odlazaka, istekao je ugovor Ademoviću i Zlatkoviću i s njima neće produžena biti saradnja. Jednostavno, zbog smanjenja broja stranaca primorani smo da u ekipi imamo samo 4 u zapisniku, a s obzirom da su oni onaj stranac, odlučili smo se da ta dva igrača ipak ne nastave sa nama u proteklom periodu, iako su pokazali zavidan kvalitet u našoj ekipi. Što se tiče nekih novih dolazaka, nekih novih odlazaka, stvarno je prerano govoriti. Vi znate da prelazni rok traje do 31. augusta, to je skoro još 2 mjeseca i više, tako da ne možemo sad sa sigurnošću govoriti ko će to doći, ko će to otići. Jeste li napravili neki okvirni plan priprema, gdje će biti početak, da li će se otići negdje iz Bijeljine? Pa jesmo, evo 15. ćemo izvršiti prozivku na gradskom stadionu, već ćemo početi sa trenzima u popodnevnim časovima, s tim da ćemo raditi u Bijeljini do 2. jula i gdje odlazimo na jedne osmodnevne pripreme na Kupres. Tu ćemo odigrati nekoliko prijateljskih utakmica, nakon čega se vraćamo ovdje u Bijeljinu. Nastojat ćemo da 7 dana pred prvenstvo odigramo jednu zaista kvalitetnu utakmicu koja bi bila generalna proba pred narednom prvenstvu. Možemo li obećati i navijačima i svima onima koji navijaju za Radnik da će Radnik igrati maksimum, dati od sebe i naravno ponovo pokušati ostvariti plasman u gornji dio tabele? Pa sigurno to možemo jedino i obećati da će Radnik nastojati da igra ofanzivno, što se tiče bar sa moje strane nećemo da kažem da u nekim utakmicama možda i to bude neki defanzivni stil igre, ali međutim osnovno opredeljenje, osnovna ideja mene kao novog šefa stručnog štaba jeste da probamo kroz igru napraviti što bolji rezultat i kroz tu igru da razvijemo što više mladih igrača. Međutim, za to će to sigurno potreban biti jedan određeni period, iako smo i u prošloj polusezoni dosta dobro igrali, međutim, eto, malo nas nije rezultat mazio u nekoliko zadnjih kola. Nakon prozivke koja je zakazana za četvrtak 15. jun, fudbaleri i stručni štab će imati 40 dana da se pripreme za početak Premier lige Bosne i Hercegovine, čiji je start zakazan za 23. jul. Ove godine ponovo će liga startovati nešto ranije zbog svjetskog prvenstva u fudbalu naredne godine, a mi na kraju možemo poželjeti fudbalerima Radnika još jednu uspješnu sezonu i da dostojno nose dres kluba i predstavljaju naš grad u fudbalu Bosne i Hercegovine.